بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أو صحيح بخاري poglavlje strah od Allaha. 6480. hadis od Huzeyfe radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alaihi ve sellem rekao: jedan čovjek od onih koji su bili prije vas posumnjao je u ispravnost svojih dijela, te rekao svojoj porodici: kada umrem spalite me i moje posmrtne ostatke u toplom danu raspršite u moru. I oni su to uradili. Allah ga je sastavio, a zatim rekao: šta te je navelo na ono što si učinio? Naveo me je samo strah od tebe, rekao je on, pa mu je Allah oprostio. Ovdje što se tiče ovoga imaju neki komentari. Prošli put sam rekao da ima takva što se koristi za bogobojaznost riječ, onda ima isto i hauf, što je uopšte isto strah, znači strah od Allaha, ovdje naslov kod Buharija, onda isto ima i ovdje ovo hašije. I to se isto spominje u Kur'anu, jel? Pa za ovo kaže ovdje bojazan od Allaha Đelešanu, jedan je od najviših stupnjeva imana, vjerovanja i ono što je neodvojivo od imana. To je znači temelj vjere, ne može se biti musliman bez bogobojaznosti, isto tako ne može se biti musliman ako čovjek ne voli Allaha. Jer mi Allaha moramo i da volimo, i da ga se bojimo, i da ga obožavamo, i da njemu robujemo. I to radimo i sa strahom i sa nadom, i zato što to volimo, i zato što je to ispravno i tako dalje. A onda, ono što sam zaboravio reći na prošlom predavanju i ovdje ponavljam, uopšte to inače pravilo. Mi se ne pravdamo nikome od kafira ni za šta. Zašto je nešto u islamu? Zato što ima tako u Kur'anu ili u hadisu. Ima ajet, ima hadis. Zato. To i ovi neki nevjernici govore tako kad napadaju islam i muslimane, kažu ima ajet, ima hadis. Pa ne mogu nas izdriblat. Može tamo driblat on svoju ženu i svoje dijete i tako. Ne može nas. Kod nas ima svaki ajet mjesto u suri, to se nalazi u mushafu i označeno je brojem i tako isto. Hadisi dolaze u hadijskim zbirkama koje su poznate i dolaze pod brojem i dolaze s lance prenoslaca, pa onda nema to tako nekako uzima. A mi se ne opravdavamo, znači šta mi imamo mi u našoj vjeri. Niti ćemo mi znači ispuštati kriterije za ulazak u islam, niti ćemo dizati kriterije za izlazak iz islama da bi nas navodno bilo više, ono, jel? Nema to, ne može se to nasilu raditi, niti to treba, niti je to potrebno i tako dalje. Dalje, jedan čovjek, ovako kad se kaže, bio je prije vas, to znači umetima prije, jel? Pa je on tako, jel, posumnjao. Ovdje kažu da je bio od Benu Israila. Mi ne znamo sad to. Kad se kaže prije nas, ne mora znaš da je od Benu Israila. Može biti od neki drugi naroda. Jel? Pa onda što se tiče ovoga, da je on sumnjao u ispravnost svojih dijela. Znači ovdje se spominje riječ van. Ali van u nekim, znači, u nekim situacijama znači i sumnja, i to je tačno, ali u nekim situacijama znači baš suprotno tome, znači ona totalna sigurnost. Pa to znamo, znači, iz Kur'ana i sure Jusuf, jel, što neki nisu shvatili. Pa kažu, vidiš, znao je da protumači snove tih ljudi, pa kao opet nije znao kome će reći da ga spomene tamo kod vladara. Jel. Pa znao je on, tu je van da je sigurno znao, pa gospodara je dobio znanje za tumačenje snova i tako dalje. O tome se radi. Tako da ovaj čovjek ovdje, šta će biti onda u ovoj situaciji? Da li on posumnjao u svoja djela, u ispravnost svojih djela, ili je sigurno znao da su mu loša djela? Pa, sigurno je znao onda da su mu loša djela. Tako da bi baš onda suprotno trebalo da je prevedeno, jel? A onda ima neki komentar na ovo, jel? Kaže da su ta njegova djela u osnovi bila grijeh jer je taj čovjek bio pljačkaš grobova, pljačkaš kabura, jel? Tako kažu u komentarima, jel? Bez da navode odakle i kako i zašto, mada ima više rivajeta što se tiče ovoga, jel? Spomenut ćemo normalno kad za to vrijeme dođe, jel? Pošto ovo Sahih Buharija, neću puno da
odustajem, znači dok ne završim ovu zbirku. Znači ovaj sigurno znao da su njegova djela loša, nema u to nikakve sumnje, znači ne bi naredio da ga spale i da rasprše, znači prašinu njegove kosti od straha ili da ga Allah ne bi sastavio. Ima u nekim drugim rivajetima neke stvari koje ovaj rekao, pa ovi neki nisu shvatili, pa su onda počeli da mijenjaju na osnovu toga propise tekfira ili propise iskrenosti i svašta nešto što je pogrešno. Znači, problem je kod ti ljudi što imaju u temelju pogrešno shvatanje, pogrešno vjerovanje, onda normalno i ogranci će biti pogrešni, jel? I neki stavovi koji su bazirani na pogrešnim temeljima bit će pogrešni. Ili svi će stavovi biti pogrešni, osim ako i ne prebaci opet, pa onda pogode tamo, jel? Ali nije vjera da se nagađa, jel? Tako da ovaj sigurno znao da su mu loša djela, u to nema sumnje. Nije u to sumnjao da su mu loša djela. Dalje, tražio je da ga spale, oni su to i radili. I Allah subhanahu wa ta'ala ga je sastavio, normalno on ga pita, zato što je nesumnjen danu dolazak, jel? Pojedinačno, ovo se onda još nije ni desilo, znači. Ili može biti neki izuzetak da se desilo, ili da će se to, znači, desiti u budućnosti. Jer imamo tako ajete koji govore u završenom vremenu, znači, u prošlom vremenu, a bit će dešavanje za budućnost. I to je poznato, jeli, to se koristi, znači, u Kur'anu i u arapskom jeziku, a i kod nas se može koristiti u našem jeziku, znači, da se potvrdi to, kao da je to sigurno. Kad se kaže i bi tako i, jel, ili kad se spomene ono u Kur'anu, ti si mejt i oni su mejti, to jeste ti si mrtvac i oni su mrtvaci. Dok je još živ, normalno bio Muhammed s.a.s. i živi muslimani, to je bilo rečeno, jel, živi ashabi bili, pa o čemu se radi? Radi se, znači, da ćeš ti sigurno umrijeti i oni će umrijeti, znači, tu se ne koristi čak ni glagol, nego se spominje riječ, znači, za budućnost, a to je umiranje. To je znači da je neko mejt, da je neko mrtvac, jer tako da imamo i glagoli kad se koriste i da se potvrdi znači nešto se desiti ili što je sigurno tako. I kad se kaže u Kur'anu, Allah je bio od onih koji oprašta, znači wa kana Allahu ghafurur rahima, i Allah je opraštao grijehe, oprašta i dan danas, oprašta non stop grijehe, znači stalno se ljudi kaju i Allah im oprašta, to isto znamo, jel, iz brojnih ajeta i hadisa. Tako da ne zglajzaju ljudi, to je upozorenje što se tiče sadašnjeg vremena ili budućeg vremena, to isto je poznato poglavlje, znači učenjaci normalno o tome govorili kao i svakom ovome drugome detalju. Jel? Tako da, nekad se koristi znači riječ koja će biti u budućnosti, to jeste za taj događaj koji će se desiti, ali koristi se riječ koja je znači tek na snazi u budućnosti, to jeste gramatički ona se mora shvatiti i uklopiti tako. I to je u duhu i toga jezika, a i se tiče znači takve metafore ili prenešenog značenja, pa se onda zna normalno na što se to značenje prenosi. Evo navio sam neke primjere, ali izgubi se dosta toga kad čovjek čita prevod. Kad čovjek čita prevod, ovi normalno prevode onda prevod značenja. Ne kažu ti si mrtav i mrtvi su oni, ili ti si mejit i oni su mejiti, nego kaže ti ćeš sigurno umrijeti i oni će sigurno umrijeti. Tako da se to značenje izgubi u prevodu, da znaš šta je osnov te riječi. Jel? Što tiče ovoga događaja ima i više, znači rivajeta, ovo ovdje što je, to sam spomenuo. Jel? Pa ovaj je siguran bio, znači, da su mu djela loša. U to nema sumnjao. Nije ovdje, znači, sumnjao. Da je, recimo, sumnjao, makar i pogrešno bilo, da je sumnjao da su mu djela dobra, pa ne bi tražio ovako da bude. Jer ovako, ljudi koji vjeruju u Allaha, nemaju ovakve propise ukopavanja. Čak i ako će biti od Benu Israila, ne prenosi se od njih nikako, znači, da su sve mrtve, znači, palili, da ih oni zapale i tako dalje. To će tek kasnije doći kod nekih kršćana i tako dalje. Paljenje svojih mrtvaca i to ima tamo kod Hindusa, jel, da pale svoje mrtve i tako dalje, ima kod nekih naroda da jedu svoje mrtve, jel, iz respekta prema njima, kao da i ne bi neko drugi pojeo i tako dalje. Ima kanibala, kanibalista i dan danas. Jel. A onda problem židova i kršćana što u Bibliji ima kanibalizma, jel, i tako dalje. Onda
sljedeći rivajt 6481 od Ebu Sejda, radi Allahanu, da je rekao da je vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, spomenuo čovjeka iz prošle generacije, ili je rekao iz generacija koji su bile prije vas, kojem je Allah dao i metak i djecu, kada mu se približa smrt, rekao je svojim sinovima, kakav sam vam otac bio. Znači, odnosi se Allah najbolje zna na isti događaj. O čemu se radi, znači ovo malo prije može biti, znači prenešeno značenje da se to desiti da će ga Allah proživiti, a može se desiti da ga sastavi da ga proživi. Znamo za takve neke izuzetke, to se spominje znači i u suri Bekare, što se tiče jednoga čovjeka i što se tiče grupe ljudi. Gospodar im kaže pomrite, oni pomru i onda ih oživi ponovo. Jel? Isto iz iste sure znamo, jel, ptice one što su ili uginule ili ih je zaklao Ibrahim alejhiselam i postavio ih je na razna brda i pozvao ih, one mu dođoše. Jel? Gospodar ih opet sastavio, znači proživljenje je bilo i tada. I to se dešava više puta. I kroz muđize i tako dalje. Isto jedna od muđiza Isa alejhiselam, znači da Allahom dozvolom, Allahom voljom, muđizom, čudom od gospodara da mrtav čovjek oživi. Jel? Da mu proživljenje, znači to su muđize koje su date isto i poslanicima i tako dalje. Onda isto znamo što se tiče one ribe, jeli, u ukazivanju Musa ali i Selamu, isto tako navodili smo iz hadisa, znači osim što se to spominje u ajetu, ali ne da u detalj, vidjeli smo iz hadisa da je to detaljnije spomenuto, znači isto u Buharinoj zbirci, o tome je već bilo prije govora. Uglavnom ovaj događaj nastavlja dalje, sada ovaj čovjek pita kakav je on bio otac, kaže bio si dobar otac, odgovoriše, a on im reče, ali on nije pohranio nikakvo dobro djelo kod Allaha. Kad tada je protumačio riječ jebteir, koja je ovdje upotrebljena, je riječu jedehir, što znači pohraniti. Tako da neko može biti dobar otac, a da je kafir. Može biti. Znači imaju nevjernici koji paze svoju djecu dobro, odgajaju ih i svašta im nešto daju od imetka i tako dalje, a nevjernicu. Znači nije dovoljno da neko, znači, pita kakav sam ja bio otac, iskao je dobar bio otac. I to je potvrda da on ide u džene da je on dobar musliman. Nije to tako, ne postaje se musliman tako. Ili ko što vi neki pjesnici, mislioci idu po TV-u i pričaju, kaže ja sam kao evropski musliman, mada kaže to šta sad znači musliman, kao ne zna se, jel? Ne zna se. A ne znaš ti, Balija, šta je islam i šta je musliman? I ko su muslimani? Ne znaš ti. A nemoj nama krast to pravo, koji čitamo Kur'an i hadis, nemoj nama krast to pravo da mi ne znamo. Ni šta smo mi, ni šta nam je vjera, ni čiji smo mi robovi i tako dalje. Ali to neko piše pjesme pa mu neko prizna tamo da je neki pjesnik nakav dobar i tako dalje. I onda on misli da on i o vjeri zna, i o politici da zna, i o medicini, i o školstvu, i o zdravstvu, i o emigracijama, i o jezicima, i o kulturama, o svemu zna pričat, jel? Zna sklepat neke pjesmice tamo i sad evo ga, razumiješ? U sve se prti i priča. To jesu zabludovi političara i zablude naroda što vjeruju u demokratiju, politiku i tako dalje. Kako će bolan neko pričati o nečemu, a nije završio školu ili nema znanje o tome? Kako, aj? Kako sad da ti neko kaže, evo ti si hafiz, mi tebi davamo počasnu titulu, ti si nama hafiz, razumiješ, dođi da nam klanjaš, da nas predvodiš u teraviji. Ti znaš da ne znaš ni Fatihu proučiti, ne znaš na pamet, peše sura, kako ćeš ti, i to ni najkraće, kako ćeš bolan ti predvoditi ljude, da čitav Kur'an predvodiš u namazu, kako kad ne znaš. Neko ti da titul, evo ti si hađija sad, hađija nije titula, ali eto ima ono ime hađija, ona je osoba koja obavila hađi ili hađenica. E sad ako nisi ti hađija, a neko ti da titul da si hađija, moraš ti to za sebe uzeti? Ne možeš. Recimo ti si hafiz Kur'ana i onda ne možeš da čitaš ili prestaneš da čitaš i zaboraviš to. Onda više nisi hafiz. Jel? Kako ćeš biti hafiz? Onaj koji zna to na pamet. Koji je čuvar toga. Kad više nisi hafiz, onda nisi hafiz. Džaba što imaš okačeno na zidu povelju ili plaketu ili diplomu. Evo ga piše kaj hafiz. Jesi nekad bio, a nisi više. Jel? Tako da to su čudna pitanja, što neki pitaju kakav sam ja bio otac. Pitaj si, bila bio dobar musliman. A to ne trebaš pitati sinove svoje. To se zna po knjizi, po objavi. Koja ti je data u obavezu da je slijediš. Jel? Dalje, kada dođe kod Allaha,
ili kada dođe kod Allaha, kaznit će ga. Pa zato gledajte da me spalite kada umrem, a kad postanem ugalj, istisnite me u prah i kada bude olujni vjetar, bacite moj pepeo u vjetar. On je od svoje djece dobio čvrsto obećanje da će to uraditi, a tako mi moga gospodara, tako su i uradili. Onda je Allah rekao, budi kad ono čovjek stoji. Ovo moj robe, rekao je potom Allah, šta te je navelo na ono što si uradio? Znači, pošto dolaze ljudi, znamo na sudnji dan jedan po jedan i znači, bez prevodioca, bez tumača, razgovaraju sa gospodarom, neki od ljudi, jel? Jer svi ne, znamo za izuzetak da neće ni pogledati gospodar, to jeste blagonaklono, jer gospodar sve vidi i sve zna. Tako, znači, to je značenje, Allah najbolje zna, blagonaklono ih neće pogledati, jel? I onda neće ih ni oprostiti, ni očistiti ih, znači ima i takvi. A ovi koji dođu, recimo ko ovaj, onda razgovara. Imamo više takvog hadisa, više situacija. I čak i oni kome će vidjeti gdje si pokriveni, jel da niko ne sazna šta su činili. Jel? Biće zastor, biće hidžab postavljen. Dalje, o moj robe, rekao je potom Allah, šta te je navelo na to što si uradio? On je odgovorio, strah od tebe. Znači, strah od tebe. A ono što ga je zadesilo bila je milost Allahova. Pa iz prošlog hadisa, koja je bila milost, spominje se znači da mu je Allah oprostio. Tako ovdje nije to rečeno takvim riječima, samo je rečeno znači ono što ga je zadesila bila je Allahova milost. Normalno, Allahova milost je Allah oprostio. I bez onoga hadisa to se zna, a evo u ovome hadisu to normalno shvaća i tako. Dalje Sulejman Tejmi kaže, ja sam ovo pričebu Osmanu, pa mi je rekao, čuo sam od Selmana, samo je on dodao, bacite moj pepeo u more, ili je već pričao, ili kako je već pričao Ebu Sejd. Muaz kaže, ovaj hadis prenosi od Šube, a on od Katade, ovaj od Ukbe, ovaj od Ebu Sejda, a ovaj od vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, znači ima više rivajta, jel? I, a evo svako dva hadisa, jedan za drugim ovdje kod Buharije. Tako da, stvaranje i preživljenje, sve moguće, nije li ništa, i svemoćno nije teško, jer nema teškoće tu, ne može biti teško. I lako se ne pokazuje više bogobojaznost, ovo je grijeh normalno. Ovaj čovjek ima još nešto kod sebe. I ovo je prvi put da se tako desilo, Allah najbolje zna, pa je dobio oprost. Danas lako ljudi koji se boje i plaše gospodara neće reći ovo. Nego oni koji se boje i vole svoga gospodara, oni će reći, hoću da budem ukopan po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a ne da ja da radim neku svoju ruku tamo da budem spaljen, pa da hoću li biti proživljen ili neću, hoće li gospodar me zanemariti, tako dalje. Znači ovdje imaju razni vidovi grešaka, u nekim hadisama još više grešaka ovaj spomenu, a onda ima i ono, jeli, pošto ljudi su možda i stariji i slabije znanje, imaju onda, nisu možda ni bili blizu nekih od poslanika i vjerovjesnika, i slabijeg razumijevanja i slabijeg shvatanja, tako da ima brojnih nekih olakšavajućih okolnosti, jel? Što tiče ovakvih slučajeva. Dalje su stezanje od grijeha, od Ebu Musa, sljedeći rivajt, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, moj je primjer i primjer onoga sa čime me je Allah poslao, poput primjera čovjeka koji je došao svome narodu i rekao, vidio sam vojsku svojim očima, a ja sam vam kao nag opominjač. Znači, onaj koji opominje. Dalje, zato spasite se, spasite se. Jedna ga je skupina ljudi poslušala i izašla polako krišom po noći, te se spasila. Druga skupina nije mu povjerovala i vojska ih je ujutro napala i uništila. Ovo je znači slično spomenuto. Znači, u govoru Muhameda sa osrednjem, kad je pozivao na ljude odmah na početku, jeli, u Meki, kad je dobio naredbu da poziva i javno i rodbinu svoju i tako dalje, jeli, pa su isto većina njih odbili i tako dalje. Jeli. Što se tiče nag, odnosi se znači naglo ili gol, pa go, znači, ili ono, ne potpuno go, normalno to je zabranjeno pokazivati, ali ono, kao čovjek naglo, čim je saznao nešto, go došao da opomene, znači, kaže, vidio sam vojsku svojim očima, pa sam vam kao nago pominjao, znači, odmah čim sam vidio vojsku, recimo, sa svoga krova i svoje kuće ili sa nekog imaja, nisam stigao, znači, da se obučem, nego odmah dotrčao, ljudi, spašavajte se, vojska dolazi, jel? Ne, znači, ovo, i zato kaže, moj primjer i primjer onoga sa čime me Allah poslao. Je poput primjera čovjeka koji je došao svome narodu i rekao, vidio sam vojsku svojim očima i ja sam vam kao nag
opominjač. Znači onaj ko vas odmah opomene, čim sam vidio opasnost odmah, znači sam došao. I normalno kaže primjer, on nije došao go ispred njih, jel? Pa znači odmah da prenese informaciju, odmah da upozori iz brige, jel? I zato spasite se, jedna ga je skupina ljudi poslušala, izašla polako, krišom po noći, te se spasila, druga skupina mu nije povjerovala i vojske ih ujutro napala i uništila i tako budu ovi uništeni i poraženi. Tako da imamo brojne primjere što se tiče tako nekih jeli, ljudi što ono tvrde da oni vjeruju i tako dalje, pa kada im se donesu dokazi, a normalno dokaze su vjeri, znači ajeti i hadisi, on to odbio. Ono kad se kaže čovjek, vjeruješ ti u Kur'an, ima dosta ovako u ovome takozvanom našem narodu, jel? Vjeruješ ti u Kur'an, kaj vjerujem. Čita Kur'an, kaj čita Kur'an. A znaš da piše u Kur'anu da ko ne klanja da je kafir, da ode u džehennem. Znaš da je mušik onaj ko ne dava zekat, to jeste, tako je, sve je to fino, ali normalno ne rade. Znači ne vjeruju, ne bi dopustili oni sebi to da oni vjeruju, jel? Tako isto ovi ovdje. I da kažu u dobru redu, ti ne lažeš. Tako su i za Muhameda sasvim govorili, pa ima jajt o tome u suri Al-An'am, jeli, kao oni tebe ne smatruju lažovom, nego oni poručuju Allahove ajte. Znači kad bi imao nešto rekao što nije vezano s vjerom, tako je. Tako je ko što kažeš. Jel? Či bi im nešto rekao gospodaru, vjer objavima kaže, nije laže, ovako, onako. Tako su čudni bili u svojim ludorijama i tako dalje. Nikakvog opravdanja nemaju, normalno. Jel? Dalje, još jedan hadis od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: moj je primjer i primjer ljudi poput čovjeka koji je naložio vatru i kad je ona osvijetila njegovu okolicu ili okolinu, leptirići i oni insekti koji padaju u vatru počeli su hrliti u nju. Znači tako se prevare ove životinje, ove insekti, znači ono idu oni na svjetlost, tako su programirani, jel tako, imaju instinkt. I zalete se tamo, pogotovo koja brza životinja poleti ili neki insekti koji nisu vični u letenju i tako dalje. I onda jednostavno prekasno, znači zakoče i upanu u vatru i tako dalje. Kaže dalje, čovjek ih je pokušavao spriječiti, ali su ga nadvladali i padali u vatru. Znači čovjek sa svoje dvije ruke maši, ne može, oni sa svih strana dolijeću prema vatri, jeli, gore i padaju. Slično tome, kaže, ja vas držim za pojaseve da ne padnete u vatru, ali oni, to jeste vi, upadate u nju. Pa ovo su ozbiljne i bitne i najvažnije stvari, jer čitamo Kur'an, vidimo tamo da nas je gospodar stvorio da ga obožavamo, da mu robujemo, da mu ibade činimo. Spominje se u Kur'anu opet naredba: Allaha obožavaj, širk ne čini. Znamo isto iz Kur'ana, oni koji neće Allaha da obožavaju, da će ko poniženi biti bačeni u džehennem. To su oholi ljudi, ali ima oni ljudi koji su zalutali ko stoka, čak i više i tako dalje. I sve se to čita, ali to je ono, ajde, dobro, eto, nešto. Zavarava i šetan, zavarava i oni sami sebe i tako dalje. Zavaravaju ih političari, oni dopuste, znači, da budu prevareni, da budu nasađeni, jel? Vjeruju te neke lažne dijagnoze od političara, od ljekara, prevaranata i tako dalje. Neki ih plaše ratom, neki ih, znači, zavaravaju mirom i tako dalje. Ovdje se dava primjer, znači, kako ne može da spasi. Kako imaju i ograničenje normalni poslanici, nisu mogli ni oni da upute koga su htjeli. I to se spominje u Kur'anu, ti ne možeš uputiti onoga koga ti voliš. I tako se i desilo, jel? I što se tiče poslanika i prije i Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to znamo, i što se tiče nas, isto tako, ne možemo ni mi. Mi isto radimo što je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem po tom pitanju, znači normalno i u svakom drugom pitanju njega slijedimo i mi tako idemo, pozivamo ljude u vjeru, ljudi koji tvrde da su muslimani, pa i mi kažemo, pa stan da budeš musliman, moraš namaz, post, zekat i tako da, ako nemaš zekata, daćemo ti, jel, ako nisi onaj koji ga dava, koja ga mora dati, ili ne možeš da ga daš, možda si od onih koji treba da ga primi, pa ćemo ti ga dati, jel, nije problem i tako dalje. Ako ne možeš sjedeći, onda moraš i ležeći na strani da klanjaš na boku, jel, ali neće on ništa od toga, tako dalje, jel, tako da. Svi ljudi, znači muslimani, mi koji slijedimo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem pogotovo i više nego onaj minimalac, znači proživljavamo ove stvari, znači doživimo ovo, jel, ideš, baviš se davetskim radom, pozivaš ljude po ulicama ko smo radili, išli po kućama, jeli, zvali da dođu u mesdžid, servirali jelo, hranu, piće, jeli. Džaba i dan danas predavanja, finansirali neke knjige, besplatno dijelili knjige i tako, opet, šta, skoro niko ništa da prihvati, da povjeruje i tako dalje.
dalje broj ono pod navodnim znacima muslimana raste zato što se tamo ono rađaju neki ljudi sa muslimanskim imenima i tako dalje. Gdje su tu muslimani? To se gleda po Kur'anu, po sunetu ima li ih, a ne po osjećajima i po instinktu i po snovima, jel? Dalje. Što se tiče, ovdje ima komentar, kaže, postoji više verzija i mišljenja o ovome nagom opominjaču. Kaže, te da li se uopšte riječ enzirul urijan misli, to jest odnosi na to, ili to pak znači čovjek koji jasno i razgovjetno govori. Ibn Hadžar smatra da se radi o prvom i navodi jedan drugi hadis u kojem se spominje da je neki narod koji se plaši opasnoga neprijatelja posla izviđača, te ovaj skinu odjeću i mahao njome kako bi ih upozorio na neprijatelja. Znači, sigurno da je bio malo dalje, jel, od njih, jer je mahao odjećom, jer da je bio blizu njih nije trebao mahat, oni bi ga čuli, rekao bi, dolaze neprijatelji, kupite stvari, to što možeš u ruke i bježimo odmah, jel? Ne možemo se ni suprostaviti, tako da, inače da je blizu bio njih, nema potrebe da maše odjećom, nego to da im odmah javi, čim je vidio da dolaze, on maše, jel? Zato se ljudi prije peli na neko uzvišenje da bi vidjeli, jel, ako dolazi neko. Voli su te položaje uzvišene, jel? Danas, pošto imaju dvogledi i tako dalje, onda se to koristi. I to je bilo u srednjem vijeku i tako dalje. A onda svakako imaju ovi sateliti i imaju teleskopi i na satelitima, onda normalno tada odatle sad dolazi informacija. Jer? Tako da, sigurno je ovo nag go, ali dat je primjer. Jer? Što se tiče Muhameda sa Oselem, on go nije išao, ali ovdje, znači ovaj čovjek ono iz daljine kad maše, pa nije problem. Znači da se neko upozori, najpreče je to, jel? Pa nije problem i da maše. Čak i ako je go bio, znači kad maše odjeće, on neće ga oni ni vidjeti. On će vidjeti da nešto maše odjeće. Daljina je velika, jel? Nije se pred njima, znači, skinuo go, a i da se skinuo, možda su bili samo muškarci. Znamo da su prije imali propise da nije problem da se muškarci goli s muškarcima kupaju i tamo da su gole žene sa ženama, jel? Pa je kasnije to za ovaj šarijat derogirano, to jeste nije tako dozvoljeno, jel? To je bilo tako za vrijeme Musa alejhiselama, navodili smo hadise da se Benu Israilono kupali se, pa Musa je bio stidljiv pa nije htio ni s njima. Htio da se sam kupa, pa događaj je poznat, jel? A tačno je da ovaj inag neko ko ono, znači, govori jasno i razgovjetno, znači ono kad kaže gola istina, ili ima nekad i čista istina, ili živa istina, znači ono bez ičega, znači samo istina. Jel? Ali, primjer je dat, što se tiče Muhameda sa Oselema, Ibn Hadžer navodi, znači, za čovjeka koji doslovno, bukvalno, iz daljine, ono, maše, upozorava, jel? Dalje, od Abdullah ibn Amr da je kazivao, rekao je vjerovjesnik, sallallahu alaihi wasallam, muslimani, onaj od čijeg su jezika i ruku sigurni drugi muslimani. A muhađir je onaj koji ostavi ono što je Allah zabranio. Ovo je jedna vrsta, hijdžra je jedna vrsta muhađira, jel, ima ih mnogo više, ja sam spominjao to, se tiče da je ovaj musliman, to isto tačno, ali nije ovo jedina stvar što čovjeka čini muslimanom, tu moraju biti obredi i ibadeti. Ovo što se tiče među ljudima, međuljudski odnosi, znači treba da su, znači, drugi muslimani sigurni od njegovog jezika i ruka. Isto se odnosi i na žene, jel? A muhađira i hidžri ima raznih vrsta. Ima ono posebno, specifično što je bilo direktno za Muhameda sa Oselem i za ashaba, onda zove danas druge muslimane, jel? A i da je, sve su me najbolje stvari spomenute da idu uz džihad, uz borbu na Allahovom putu, pa se spominje u jednom od hadisa, ima kod imama Ahmeda, znači, da je najbolja hidža džihad, jel? Kad upitan Muhammed sa Oselem koja je hidža, najbolja kaže džihad, jel? Tako, sve su najbolje stvari u vjeri džihad. I to ono, onaj koji vodi do ne bilo kog ulaganje, zalaganje, trude, nego ono što se odnosi na el kital. I što se spominje u Kur'anu i hadisu kao fi sabilillah, znači kital fi sabilillah, znači borba na Allahovom putu, ima Allaha i po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da Allahova riječ bude gornja, a riječ nemuslimana, terorista, satanista, njihova riječ bude donja. Jel? Pa ovo su neke osobine za nas. Svako ovako, kad prvi put recimo, ili si novu vjeru, ili prvi put počneš da izučavaš islam ili da čitaš hadisa ili ajete i tako dalje, onda znači kad pročitaš recimo ovako, kaže musliman je
onaj od čijeg su jezika i ruku sigurni drugi muslimani. Ono što direktno možeš shvatiti ovdje, ne uznemiravaj znači nikoga, ne napadaj, ne budi pokvarenjak, lopov, prevarant. Znači ne napadaj na čast ljudi i na njihovi metak i tako dalje, ni jezikom ni rukama. Znači nek budu ljudi sigurni, ne samo ne napadaj ovdje, ne kaže napadaj, nego da treba da sigurni budu. Znači ti ćeš biti taj koji ćeš čuvat i živote i metke i čast tih ljudi i tako dalje. A onda kad pročitaš drugi ovaj dio hadisa, kaže muhađir onaj koji ostavi ono što je Allah zabranio. Znači imaš jednu vrstu, jedan vid nagrade. Znači baš kao je nagrada kad učini čovjek neko dobro djelo. Onda ima nagrada kad čovjek ne čini nešto loše. Tako ovdje znači muhađir, činjenje hidžre, znači udaljavanje od harama je isto dobro djelo. I zato ima čovjek nagradu. Znači jer to aktivno radi, čuva se, pazi se harama. I to je prvo ono čitanje, prvi put kad se u životu susretne sa nekim hadisom, to ti je. Znači koje su moje pouke iz ovoga, šta ja trebam da popravim u svom životu shodno ovome hadisu. Jel? Jer mi sebe moramo da mijenjamo, da popravljamo, da budemo sve bolji i bolji muslimani svaki dan, a ne da mijenjamo vjeru. Jel? To rade ovi kafiri, otpadnici, sektaši, mezhebaši, novotari i tako dalje. Onda još jedan hadis, 6485. Ja iz poglavlja riječi vjerovjesnikove, sallallahu alejhi ve sellem, da znate ono što ja znam, malo biste se smijeli, a mnogo plakali. Ovo svakako odnosi se na one koji, znači, previše se smiju i previše putaju u pogrešnim situacijama i onda ono grohotom i glas da izlazi i kese se previše, znači, jer ima pretjerivanja tu. A onda, pošto su to pretjerivali smijehom, onda trebaju mnogo da plaču na tim svojim grijesima i onim drugim koji su počinili, koji su išli usto ili nevezano za to. A opet imamo i sunet tada treba muslima da se smije, jer je to sljeđenje Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, jer se on puno smiješio isto kad imaju situacije za to. A svaki dan ima, ako nekoga sretneš od muslimana, ako se rukuješ, jel, sa osmijehom to radiš, to je jedna vrsta dobrog dijela, jedna vrsta sadake, znači isto. Jel? A oni koji će plakat puno i trebaju da plaču, to su ovi kafiri, ovi nevjernici. Jel? Dalje. To je što se u naslovu tiče. Ima još ovaj jedan hadis od Ebu Hurajre, ovdje radi Allahu da je govorio. Rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da znate ono što ja znam, malo biste smijali, a mnogo plakali. Jel? Pa nastavit ću kasnije, inša Allah, iz ovoga poglava. Jel? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك